Dobri rezultati na rasvetljavanju i otkrivanju krivičnih dela u prethodnom periodu su proizvod dugotrajnog i posvećenog rada svih pripadnika policijske stanice Stara Pazova. Policijska stanica Stara Pazova je kolektiv čiji pripadnici savjesno i posvećeno obavljaju svoje dužnosti i rezultati na otkrivanju tih krivičnih dela su proizvod kontinuiranog i dugotrajnog rada, rekao je gostujući u programu radiotelevizije Stara Pazova Goran Kostić, komandir policijske ispostave Stara Pazova. Kostić je ukazao na ostvarene rezultate prošle godine u vrijeme velikih poplava. Na području naseljenog mjesta Golubinci je rasvećeno krivično delo ubistva samo za par dana, gdje smo imali otkrivenu proizvodnju duvana, otkrivenu gdje je pronađena mašina za sečenje duvana, gdje su dva lica lišena slobode pred kojih podneta krivična prijava i sve. Ali svi ti neki rezultati koji su, to se dešavalo sve za vrijeme poplava, su ostali u senci tih posljedica. Kostić je rekao da je jedan od prioriteta policije suzbijanje krijumčarenja narkotika, gdje je također ovih dana bilo zapaženih uspeha, a veoma brzo policija je rasvetlila razbojništvo u pošti u Vojki. Ono što je dobro da zahvaljujući preduzetim mjerama i radnjama i nekim operativnim radom naših pripadnika naše policijske stanice, da je to krivično djelo rasvetljeno u roku od par sati, gdje je zbog postojanja osnovne sumnje da izvršio to krivično djelo jedan izvršilac lične slobode je zadržan, protiv drugog izvršioca ide krivična prijava u redovnom postupku. Imali smo isto pre par dana sprovedenu neku akciju, baš kad smo malo pre napomenuli suzbijanje narkomanije, gdje smo tom prilikom na par pozicija ovdje u Staroj Pazovi izvršili pretrese stana i drugih prostorija i kojom prilikom smo protiv dva lica podnijeli krivične prijave za nalošće proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Ta lica su i zadržana, doneto su im rješenje o zadržavanju, a lica su odvedena u kazneno-popravni zavod u Sremskoj Mitrovici. U tom prilikom je pronađeno 0,50 kg marihuane, pronađeno oko 69 tabljika kanabisa i negde oko 0,50 grama spida. Provale u kuće su veoma učestale, a komandir policijske ispostave Stara Pazova je govorio o rezultatima u Podunavlju. Imali smo efikasnih rezultata i na svetljavanju krivičnih dela gdje su vršene provale u kuće na području naseljenog mjesta Stari Banovci, kojom su otuđivani razni alati, neki predmeti tamo posebno i neki pomoćnih prostorija koji se nalazi u okviru tih porodičnih kuća. Ono što bih još mogao da istaknem da smo u prethodnom periodu imali neke dve velike akcije gdje su zapljenjene velike količine duvana, negdje preko 20 tona duvana je zapljeno na području naše policijske stanice i to je jedan od boljih rezultata na području Republike Srbije. Na kraju, Goran Kostić je uputio poziv građanima da sarađuju sa policijom i tako doprinesu opštem stanju bezbednosti svih.